Tokom opsade Goražda stanovnici su bili bez struje, vode, hrane, lijekova, bez osnovnih uslova za život. O svakodnevnom stradanju desetina hiljada ljudi iz Goražda i okolnih općina, čiji su stanovnici pronašli utočište u jedinom slobodnom gradu na obali rijeke Drine, svjedoče i fotografije postavljene danas u holu Centra za kulturu. Svi posjetitelji imali su danas priliku pogledati detalje koji svjedoče o stradanju stanovnika jedinog slobodnog grada na Drini. Brojne fotografije ukazuju na patnje tokom 4-godišnje agresije na Goražde. Danas se nalazimo pred postavkama ratnih fotografija koje su nastale u ratnom periodu. Postavke su nastale, fotografije su nastale u najtežim trenucima odbrambeno-oslobodilačkog rata. U budućnosti planiramo isto tako jedan muzej gdje će biti upriličene postavke, svakodnevno će moći građani Brodsko-posavskog kantona da vide te postavke. Posjetitelji su danas imali priliku pogledati ručno izrađeno ratno naoružanje. Danas isto se nalazi ovdje postavka ratnog naoružanja koje je nastalo u kućnim radionicama, znači gdje su građani na neki način 4. maja, početkom agresije, i dobrovoljci uzeli ovakvo naoružanje i uspjeli se odbraniti od Jugoslovenske narodne armije, znači treće sile u Evropi. Izložbu je pod pokroviteljstvom Ministarstva za boračka pitanja organizovala Koordinacija boračkih udruženja i oružane snage 2. rendžerskog puka kasarne Kosova.